upravo će početi utakmica drugog kola play-offa Business Lige između ekipe Nissan i ekipe RDG. U ekipi Nissan imamo Petrovića sa brojem 10, sa brojem 5 Dragojlovića, 37 Radulović, 15 Stojanović, Jović 9, 49 Đorđević, broj 8 Nikolić, broj 4 Popović i broj 12 Čukanović. U ekipi RDG Kontić broj 4, Otašević 10, Kovačević 15, Bekicki 5, Golubović 13, Bogatinovski 9, Redovanović 14, Kruševac 7, Lakić 11, Stojanović 6. Prva postava Nissana je 10, broj 10 Petrović, broj 8 Nikolić, 37 Radulović, broj 5 Dragojlović i broj 12 Čukanović. U ekipi RDG broj 4 Kontić sa brojem 14 Radovanović, sa brojem 5 Bikicki. Lopta je pripala Nissanu. Brojem 5 Bikicki sa brojem 15 Kovačević i da vidimo i sa brojem 13 Golubović. Prvi faul je lična greška, ide igrač sa brojem 37 iz ekipe Nissana. Radulović, prva greška, prva lična Radulović. 0-0 lopta za RDG. Ne pogađa za zapojena Radovanović. Sada za Nissan napad je poveo Petrović do Radulovića. Ponovo Petrović za dva poena ništa. Lopta za RDG. Traži Golubović loptu i gađa za tri poena, ali ne pogađa. 0-0 i dalje. Lopta za Nissan. Biće to out. Out, lopta pripada ekipi Nissana. Radulović. Za tri poena Radulović. Ništa. Novi napad za RDG. U toku je drugi minut utakmice. 0-0. Kontić. Gubi loptu Kontić. Ovo će biti sada broj 4. Kontić sa brojem 4 dobija ličnu, odnosno nesportska greška u 2. Na drugoj strani sada slobodno bacanje za ekipu Nissana, na liniji slobodnih bacanja Dragojlović sa brojem 5, pogađa drugo, u stvari ne pogađa ni prvo ni drugo. Prosto, pogodio je prvo. 1-0 za Nissan. I lopta za Nissan. Zagledajući iz druge loptu. Golubović sada sa druge strane za ekipu RDG. Faul i lično ide igrača sa brojem 8. Nikolić igra sa brojem 8 iz ekipe nisam dobio lične greške. Sada Radovanović postiže dva poena za svoju ekipu, za ekipu RDG.
i rezultat je 1-2. Ponovo lopta za RBG. Kontić. Kontić Bikicki. Traži prostora za šut za 3 poena. Ne pogađa Bikicki, lopta kod Radovanovića i postiže 2 poena. 1-4. 3 poena prednosti za gostujući tim. Radulović. Pokušao je za 3 poena Čokanović. Bikicki do Golubovića. Seče tu loptu. Presekao je napad Radulović i fauliran je Radulović. Lična greška, ide igrač sa brojem 5 Bikickom. I nova izmena. Ušao igrač sa brojem 9 za ekipu Nissan, Jović. Biće to aut. Lopta za Nissan. Fauliran je Radulović. A lična greška. I otišla lična greška je otišla igraču sa brojem 5. Bikickom. Na liniji slobodnih bacanja Radulović, za ekipu Nissan, ne pogađa prvo. 1-4 i dalje. Pogađa drugo Radulović. 2-4 i lopta za Nissan. Bio to nesportska greška. Nesportski prekršaj. Tačnije U2 za Bikickog maločas. 2 poena postiže sada za ekipu Nissan. Igra sa brojem 12 Čukanović. 4-4. Lopta za RDG. Radovanović. Uzima tu loptu Jović i novih 24 sekunde za Nissan. Radulović. Zatim Čokanović. Do Dragojlovića koji postiže 3 poena. 7-4 za domaći tim. Poveren je sada Golubović. Igraš sa brojem 5. Tako je, igraš sa brojem 5 Bikicki. Odnosno Dragojlović iz ekipe Nissan, oprosti. Dva slobodna bacanja za ekipu RDG. Na liniji slobodnih bacanja Golubović. Pogađa prvo Golubović. 7-5. I drugo je dao Golubović. 7-6. Lopta za Nissan. Tri poena. Sada postiže Jović, igrač sa brojem 9 iz ekipe Nissana.
10-6. Deset osam. Ponovo lopta za RDG. Golubović ne uspeva, lopta za Nisan. 13-8 je. Pokušava za 3 poena igrač sa brojem 4. Popović ne pogađa. I dalje lopta za Nisan. Sada pokušava i pogađa. Pogađa igrač sa brojem 12, Čukanović. Prva trojka Čukanovića, 16-8. I timeout je tražila ekipa RDG. Tri minuta 49 sekundi do isteka ove četvrtine, timeout. Isteko je time out, lopta za RDG, Kontić. Radovanović, zatim Golubović za 3 poena. Pogađa Golubović, prva trojka Golubovića. 16-11. Sada je Nisan u napadu, pod košem Radulović, pogađa 2 poena, 18-11. Ušao i Kruševac za ekipu RDG, igrač sa brojem 7. I sada je ušao i igrač sa brojem 9, Bogatinovski, takođe u ekipu RDG. Kontić za 2 poena. Pogađa Kontić. 18-11. Odnosno 18-13. Sa brojem 44 je ušao Đorđević za ekipu Nisana. I pogađa 2 poena Radulović. 21-13. Sada novi napad. Kontić je pogodio 3 poena, prva trojka Kontića. 21-16. Lopta za Nis. Da li je to igrač sa brojem 14? Sad ćemo vidjeti. Tako je. Radovanović, igrač sa brojem 14, je dobio ličnu grešku. I ovo će biti timeout koji je tražila ekipa Nisana. Da podsjetimo da po jedan timeout imaju ekipe prava po četvrtini, samo po jedan timeout. Двадцать один шестнадцать.
nastavljamo posle timeouta. Na liniji slobodnih bacanja sa brojem 4 Popović pogađa prvo bacanje za ekipu Unisana, 22-16. Ne pogađa drugo Popović, 22-16 dalje. Lopta za ekipu RDG. Bogatinovski. U igru je ušao i igrač sa brojem 6. Stojanović. Sada je Golubović probao za 2 poena, nije pogodio, lopta za Nisan. Jović pokušava za 3 poena, ništa. Ponovo lopta za Nisan. Đorđević. Zatim Radulović. I 2 poena pogađa Radulović. 24-16. Kruševac do Stojanovića. Gubi loptu Stojanović, ali na kratko. Ponovo Kruševac uzima loptu. Pokušaj za 3 poena, ništa. Sada je Jović pogodio. Je li ovo bilo 3 poena? Druga trojka Jovića. ...17-16 i dalje. Pokušao je za 3 poena Radulović. Među vremenu faul. Lična greška ide igraču sa brojem 4. Igraču sa brojem 4 Popoviću. To je prva lična Popovića, lopta sa strane za ekipu RDG. Bikicki. Stojanović do Kruševca. Kruševac između 3 igrača gubi loptu. Sada lopta za Nisan. Fauliran je igrač sa brojem 5. U stvari ne, istekao je napad. Istekla četvrtina. 27-16, kraj prve četvrtine. Prva četvrtina se završava rezultatom 21-16 između ekipe Nisan i RDG na utakmici drugog kola play-offa Biznis lige. Počinje druga četvrtina utakmice drugog kola play-offa između Nisana i ekipe RDG. Trenutni rezultat 27-16. Lopta je trenutno za ekipu RDG. Bogatinovski do Stojanovića.
Stojanović je pokušao tri pojene ništa, sada lopta za ekipu Nisana. Đorđević. Ponovo Đorđević. Popović. Još 2 sekunde do isteka napada. Ništa. Šutirao Čukanović i ništa. Biće to out. Lopta ide ekipi Nisan. 14 sekundi za napad. Đorđević. Do Čukanovića i ništa. Napad za ekipu RDG. Pogađa sada, ali samo dva poena. Nagazio je liniju igra sa brojem 6. Stojanović. Tako da će to biti samo dva poena za Stojanovića. 27-18. Lopta je za ekipu Nisan. Đorđević. Fauliran je Đorđević. Mislim da će Kruševac dobiti ličnu grešku. Tako je. Prva lična za Kruševca. Lopta sa strane za Nisan. Čukanović do Dragojlovića. Dragojlović gubi loptu na trenutak. I sada je za dva poena probao Čukanović. Ali ništa, napad za ekipu RDG. Stojanović postiže dva poena. Stojanović postiže dva poena, 27-20. Sada Nikolić za ekipu Nisan. Postiže dva poena, igrač sa brojem 8. Nikolić, 29-20. Napad ima ekipa RDG, Bikicki. Bikicki pokušava sam da uđe na koš. Fauliran je Bikicki. Da vidimo kom ide lična. Biće to dva slobodna bacanja, a faul ide igraču sa brojem 5, Dragojloviću. Dva slobodna bacanja za ekipu RDG, na liniji slobodnih bacanja Bikicki, igrač sa brojem 5. 29-20, ne pogađa prvo Bikicki. Koš važi. Računa se kao dva koša, 29-22. Pogodio je drugo Bikicki. Sada lopta za Nisan. Đorđević. Nikolić. Pravi korak je Nikolić. Pravi korak je Nikolić. Sada lopta za RDG. Da vidimo. Sa brojem 10 je Otašević. Sada pravi lično Otašević. Otašević je malo čas ušao u igru i već napravio prvu ličnu grešku. 29-22. Lopta za Nisan. Đorđević će probati sam pod koš. Ne. Da vidimo, mislim da lično ide Bikicki. Tako je, Bikicki dobija treću ličnu grešku. Idemo, nova izmena u ekipi gostujućeg tima. Izlazi Kruševac i Bikicki. Ulaze Radovanović i Golubović, igrači sa brojem 14 i brojem 13. Golubović, 14, Radovanović. Lopta za Nisan. Jović do
Radulovića, fauliran je Radulović. Da vidimo kome ide lična greška. Igrač u sebe 6, Stojanović. Prva lična Stojanović. 10 sekundi još imaju za napad igrač ekipe Nisa. Nisana. Đorđević. Do Jovića. Jović pokušava za 3 poena, ništa. I faul. Da vidimo kome će sudija Tolić dodeliti faul igraču sa brojem 14. Igraču sa brojem 14, Radovanoviću. Ide druga lična greška. Biće to 2 slobodna bacanja za ekipu Nisana. Na liniji slobodnih bacanja. Nikolić sa brojem 8. Pogađa prvo Nikolić, 30-22. 8 poena prednosti za domaći tim. 31-22 i drugo je dao Nikolić. Sada 24 sekunde za napad imaju igrači ekipe RDG. Golubović do Stojanovića. Presek u loptu Jović. Kontranapad za ekipu Nisana. Ne pogađa za 3 poena Đorđević. Jović, Radulović, Đorđević. Mislim da je Radulović probao za 3 poena. Neuspešno. Lopta za RDG. Golubović. Za 2 poena. Ne ulazi ta lopta. I dalje lopta za RDG. Golubović. Faul je napravio Đorđević. Igra sa brojem 44. To je prva lična Đorđevića. Lopta sa strane za ekipu RDG. Radovanović. Radovanović do Kovačevića i Kovačević pet su 2 poena. U bonusu se što se faula tiče igrači ekipe RDG imaju 5 timskih ličnih grešaka, a sada za 3 poena je pokušao igrač sa brojem 5 Dragojlović. Na druge strane Kovačević postiže 2 poena, 31-26. Petrović za 3 poena. Prva trojka Petrović. Ne, ovo je druga trojka Petrovića. Druga trojka Petrovića, 34-26. Do Otaševića i Otašević postiže 2 poena. 34-28. Radulović. Do Petrovića, zatim Đorđević za 3 poena. Đorđević ide na koš. Sudija Tolić je fiksirao faul, da vidimo kome ide. Igračić sa brojem 9. Bogatinovski upisao svoju prvu ličnu grešku. Biće to 2 slobodna bacanja za ekipu Nisana. Na liniji slobodnih bacanja Đorđević.
Pogađa prvo 35-28. Pogađa i drugo Đorđević 36-28. I sada je izmena u ekipi NIS-a. Ulazi sa brojem 4 Popović umesto Đorđevića. Napad ima ekipa RDG. Bogatirovski. Zatim Otašević. Za 3 poena ništa. Ne uspeva tu loptu da uhvati Radovanović. Lopta za Nisan. Radulović. Do Petrovića, ponovo Radulović. Lep napad i 2 poena za Radulovića. 28-28. 10 poena prednosti za domaći tim. Faul ide igraču sa brojem 37. Igraču sa brojem 37, on ima semafor broj 6, Raduloviću. To je druga lična Raduloviću. Napad za RDG. Dva poena sada postiže Kovačević. Igrač sa brojem 15, 38-30. Sada nova dva poena za Dragojlović, igrač sa brojem 5, 40-30. Golubović. Gubi loptu Golubović, napad za ekipu Nisan. Za 3 poena Radulović i postiže trojku 43-30. 13 poena prednosti za domaći tim. I sada na drugoj strani Kovačević postiže 2 poena za svoj tim 43-32. Lopta za Nisan. Radulović. Postiže 2 poena igrač sa brojem 5, Dragojlović, 45-32. Lopta za RDG, Golubović. Za 2 poena. Nije uspeo. Sada lopta za Nisan. Ide sam Petrović. Do Radulovića, Radulović za 3 poena, ne pogađa. Biće to aut. A za ekipu RDG. I samo da vidimo neke nove izmene. Ušao je Kontić. Sekundi za napad. Pogađa 3 poena Bogatinovski. Prva trojka Bogatinovskog iz ekipe RDG. Sada je rezultat 45-35. Napad za Nisan. Popović za 3 poena pogađa. Pogađa trojku Popović. Prva trojka Popović.
48-35, 7 sekundi do kraja prve četvrtine. Do kraja druge četvrtine. Kraj. Završava se druga četvrtina rezultatom 48-35 između ekipe Nissan i ekipe RDG. Utakmica drugog kola play-offa. 48-35. Za one koji su se sada uključili,
počinje drugo poluvreme, odnosno treća četvrtina utakmice drugog kola play-offa Business League između ekipe Nissana i ekipe RDG. Trenutni rezultat je 48-35. Ekipa RDG u napadu, ali gubi loptu. Lopta za Nissan. 48-35. Ilić, odnosno Jović, zatim Đorđević. Do Radulovića, Radulović postiže 3 poena. Prva trojka Radulovića, 51-35. Bikicki. Za 3 poena ništa. Lopta za Nisan. Jović. Do Čukanovića. Čukanović do Đorđevića. Organizuje napad i traži prostora za ulaz Đorđević. Ali to će biti out. Biće out. Lopta za RDG, Kontić, Kruševac, gađa za 2 poena ništa, lopta za Nisan, Radulović. Pogađa sada Jović 2 poena. 53-35. Faul je svirao sudija Tolić. Lična greška ide Joviću. U napadu ekipa RDG, Bikicki, pod košem Bikicki i Radovanović gube loptu. Lopta za Nisan. Radulović je spasio tu loptu i sada Đorđević za 2 poena. Koš važi, faul ide igraču sa brojem 4. I dodatno slobodno bacanje za Nis. Za Nisan. Faul ide Kontiću. Lična greška za Kontića, druga po redu. Timeout je tražila ekipa RDG. Nastavljamo kod dodatnog slobodnog bacanja za ekipu Nisan, na liniji slobodnog bacanja Đorđević. Pogađa Đorđević dodatno, 56-35. Lopta za RDG. Kontić do Kovačevića i sada faul. Igra sa brojem 44. Igra sa brojem 44. Đorđević dobio ličnu grešku, drugu po redu. Dva slobodna bacanja za ekipu RDG. Pogađa prvo Kovačević. 56-36.
tačno 20 poena prednosti. Pogađa i drugo po. Kovačević smanjuje na 19 poena prednosti. Lopta za ekipu Nisa. Đorđević. Lopta je došla do Jovića, pokušao za 2 poena. Neće lopta u koš. Lopta za RDG. Probao je Bikicki za 2 poena, ništa. Napad za ekipu Nisena. Đorđević. Prolazi sam Đorđević. I pogađa 2 poena. Pogađa Đorđević 2 poena, 58-37. Lopta za RDG. Kontić Jovan. Zatim Bikicki, probaće za 2 poena. Ništa, Bikicki ponovo. Pogađa drugu. 58-39. 2 poena Bikicki postiže za svoj tim. Nisan u napadu. Čukanović. Tražio Jovića, ali je izgubio tu loptu. Sada je RDG u napadu. Kontić do Bikickog. Bikicki je tražio Kovačevića. Nesporazum, lopta za Nisan i prekinuta. Sada ponovo lopta za RDG. Kovačević, Kontić. Za 3 poena Kontić, ništa. Radovanović hvata tu loptu. Sada Bikicki ulazi, a faul pravi igrač sa brojem 44. Igrač sa brojem 44 iz ekipe Nisan, Đorđević. To je treća lična. Treća lična greška Đorđevića. 58-39 timeout. Isteko je time out i sada 2 poena postiže Radovanović za ekipu RDG. 58-41. Radovanoviću sada ide lična greška. Treća po redu. Lopta za Nisan. Đorđević do Čokanovića, Čokanović do Petrovića. Čokanović je probao sada da vidimo kome je sada sudija dosudio faul. Igrača sa brojem 5, Dragojlović iz ekipe Nisan. 58-44. Nisan ima napad, Đorđević. Đorđević.
Novi faul. Lična greška ide igraču sa brojem 4, Kontiću iz ekipe RDG. Nisan je u napadu. Đorđević. Čukanović za 3 poena. Pogađa trojku Čukanović. Nova trojka, odnosno druga trojka Čukanovića. 61-44. Lopta za Nisan. Nova trojka Čukanovića. Nova trojka Čukanovića. 64-66. Tri trojke je pogodio Čukanović za ove tri četvrtine. Sada dva poena postiže Kovačević za ekipu RDG. Igra se vreme 15. 64-46. Đorđević. Tražio je Đorđević Dragojlovića, ali je to lopta tada završila u autu. Izmena u ekipi RDG. Izlazi Radovanović, ulazi Kruševac, igrač sa brojem 7. Napad za RDG. Kontić. Kruševac traži Bikitskog. Bikitski gubi loptu. Aut za Nisan. Probaće za 3 poena, ali neuspješno Dragojlović. Sada igrač sa brojem 10. Petrović za 3 poena, ništa. Imaju još 10 sekundi za napad. Sada napravimo prekršaj. Igra se brojem 13. Golubović iz ekipe RDG. Prva lična Golubović. Sada pravi korak je Dragojlović iz ekipe Nisan. Kontranapad RDG i pogađa Bikinski dva poena za svoju ekipu. 64-48. Nisan je u napadu. Za 3 poena Kruševac. Pogađa Kruševac. Prva trojka Kruševca. Golubović, Bogatinovski, Radovanović i Kruševac imaju po jednu trojku, kao i Kontić. 64-51. U drugoj ekipi Čekanović ima 3 trojke, Popović 1, Jović pogodio 2 trojke, Petrović 2 trojke i Radulović 1. Sada se oproba za 3 poena Dragojlović, ali neuspešno, istekao je napad i lopta za RDG. Pokušao je Bikitski sada sa 3 poena. Ali neuspešno. Lopta za Nisan. 41 sekunde do kraja ove četvrtine. Pogađa trojku sada Popović. Drugu po redu. 67-51. 16 poena prednosti. Za domaći tim. Kruševac. Biće to mrtva lopta. Mrtva lopta, što znači da lopta ide, ja mislim, ekipi
ekipi Nissana. Ne, lopta ide ekipi RDG. 8 sekundi do kraja napada. Faul je svirao sudija. Ne vidimo kom ide lična. Četvrta lična greška Dragojlovića. Četvrta lična Dragojlovića, a na liniji slobodnog bacanja za ekipu RDG Bikitski, igrač sa brojem 5. Pogađa 67-52. Pogađa i drugo 67-53. Sada napad ima ekipa Nissana. Svirao je sudija faul, 5 sekundi do kraja ove četvrtine. I faul ide, ja mislim, za Jovana Kontića, igrača sa brojem 4. Tako je, to je četvrta lična Kontića. Četvrta lična Kontića. Nalini slobodno bacaju za ekipu Nissan. Dragojlović postiže jedan koš, 68-53, odnosno jedan poen. Ne pogađa drugo. 68-53 ostaje. Polo je prekinuto. Zbog auta. Mislim da će imati 3 sekunde za napad. Isteklo je vreme, kraj treće četvrtine koje se završava rezultatom 68-53 između ekipe Nissan i ekipe RDG u utakmici drugog kola play-offa Business League. 68-53. Počela je poslednja četvrtina na utakmici drugog kola play-offa između Nissana i RDG Business Lige. Postiže 3 poena Popović, treća trojka Popovića i sada je rezultat 71-53. Napad za ekipu RDG. Golubović do Krušeca koji postiže 2 poena. 71-56. Sada je ova bila trojka. 3 poena za Krušovac. Novi napad za ekipu Nissana. Da vidimo kom ide prekršaj. To će biti peta lična za Kontića koji će morati da napusti teren. Kontić, igrač sa brojem 4 iz ekipe RDG, dobija petu ličnu grešku. Biće to dva slobodna bacanja za ekipu Nissana. Na liniji slobodnih bacanja igrač sa brojem 44 Đorđević. Ne pogađa prvo. 71-56.
Ne, to je bilo samo jedno slobodno bacanje. Faul. Dva slobodna bacanja je dosudio sudija. A faul ide igraču sa brojem 4 Popoviću iz ekipe Nissan. Dva slobodna bacanja za ekipu RDG. Na liniji slobodnih bacanja je Bikicki sa brojem 5. Pogađa prvo Bikicki, 71-57. Ne pogađa drugo, ostaje 71-57, lopta za Nissan. Golubović sprečava loptu, odlazi u aut, lopta za Nissan. Nema koša, korak je napravio Petrović, igrač sa brojem 10 iz ekipe Nissan. Novi napad za RDG, za dva poena pokušava Bikicki, ništa, lopta za Nissan. Sam ulazi Đorđević, ali ne postiže koš. Lopta za RDG. Pokušao je sam sve vreme Bogatinovski. Opet ništa, lopta za ekipu Nissana. Sada lopta za RDG. Igrač sa brojem 44, Đorđević dobio ličnu grešku. Četvrta lična Đorđevića, lopta sa strane za RDG. Golubović do Kruševca, Kruševac u dvokorak, ništa. Bogatinovski. Lopta za Nissan. Đorđević. Čukanović, Đorđević. Sada će probati za tri poena Radulović i pogađa Radulović. Druga trojka Radulovića, 74-57. Pokušao je Golubović, dva poena ništa. Ponovo lopta za Nissan. 74-57. Postiže dva poena Čukanović za svoj tim, 76-57. 19 poena prednosti za domaći tim. Pogađa sada Bogatinovski, dva poena za svoj tim, 56-59. Lopta za Nis. Đorđević. Fouliran Đorđević. Lična greška ide igraču sa brojem 13, Goluboviću, druga po redu. 5 minuta 46 sekundi do kraja utakmice.
slobodnih bacanja Đorđević iz ekipe Nissan, ne pogađa prvo, 76-59. Ni drugo ne pogađa Đorđević. Lopta za RDG. Stojanović. Sam prolazi i pogađa dva poena. 76-61. Pokušao Petrović. Faul ide sada Petroviću, igraču Nissana. To je druga lična Petrovića. Radovanović do Bogatinovskog koji postiže dva poena, 76-63. Smanjili su prednost sada RDG tima. Novi napad za RDG. Golubović probaće sam, verovatno ne. Bogatinovski, Krušovac. Stojanović je probao za 3 poena, ništa. Nisam u napadu. Đorđević sada organizuje napad. Sačeka loptu Bogatinovski na trenutak. I pokušao za 3 poena Popović, ništa. Ponovo lopta za Nissan Đorđević. Imaju još 9 sekundi za napad. Nikolić. Gubi loptu Nikolić. Napad za RDG. Bogatinovski. Probao je za 3 poena Bogatinovski, ali biće to samo aut. Time out je tražila klupa domaćeg tima, ja mislim. U šestu minutu četvrte četvrtine, 76-63 je trenutni rezultat između Nissana i RDG. Isteko je taj malo, 3,5 minuta do kraja utakmice. Trenutni rezultat 76-63. RDG u napadu, Golubović. Bogatino, odnosno ne Bogatinovski, već Otašević gubi loptu. Lopta za ekipu Nissana. Đorđević, zatim Petrović, ponovo Đorđević. Đorđević za 3 poena, ne pogađa. Lopta kod Nikolića, ponovo za ekipu Nissana. Imaju još 8 sekundi za napad. Petrović. Izgubio loptu Đorđević, traži Đorđević faul, ali ne. Nema faula, ponovo lopta za ekipu Nissana. Pokušao Đorđević za dva poena, ništa.
Lopta za RDG. Golubović. Golubović i dalje sam. Izgubio je loptu. Nova izmjena. U ekipi RDG ulazi sa brojem 15 Kovačević i sa brojem 6 Stojanović. Fauliran je sada Radovanović. Pričemo dva slobodna bacanja. A lična greška ide igraču sa brojem 4 Popoviću iz ekipe Nisana. Biće dva slobodna bacanja za ekipu RDG. Na liniji slobodnih bacanja sa brojem 14 Radovanović koji ne pogađa prvo. 76, 63. Ne pogađa ni drugo Radovanović. Ostaje 76, 63. Lopta za Nisan. Čokanović napravio je faul Radovanović. Četvrta lična Radovanovića. Dva slobodna bacanja za ekipu Nisana. A na liniji slobodnih bacanja Čokanović igra za brojem 12. Pogađa prvo Čokanović. 77-63. I drugo je pogodio 78-63. Velika je ovo prednost za ekipu RDG, ne može ovo da stigne da napravi neku promjenu. Minut i 20 sekundi do kraja. 78-63. I dalje lopta za Nisan. Goluboviću ide lična greška, treća po redu. 50 sekundi do kraja utakmice, korak je pravi igrač sa brojem 10 Petrović. 78-63. Golubović od četvrte po redu. 15 poena prednosti za domaći tim i slobodno bacanje za domaći tim. Na liniji slobodnih bacanja Đorđević pogađa prvo. 79-63. Pogađa i drugo Đorđević. 80-63. 17 poena prednosti. Pokušao je Stojanović sada za 3 poena, nije pogodio, ali je zato pogodio još sa brojem 15 Kovačević, smanjio rezultat 80-65. 83-65, trojka Petrovića, treća po redu. I sada jedan i drugi tim pokušavaju trojkama da završe.
Golubović dobija petu ličnu, morat će da napusti teren. A dva slobodna bacanja za ekipu Nissan. Izvodi Nikolić sa brojem 8, pogađa prvo. 84-65. 8 sekundi do kraja utakmice. I kraj. Kraj. 84-65. Utakmica drugog kola play-offa biznis lige između ekipe Nissana i RDG. Završava se pobedom ekipe Nissan uz datum 84-65. Ono što sledi je utakmica Company lige, utakmica borbe za treće mesto između ekipe Air Srbija i ekipe ED Pro.